الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا كما أمر، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Toliko je dunjaluk varljiv. Da će čak uspjet da u njegovu varljivost i njegovu suštinu uspjet će da obmane čak i vjernike koji će na ovome svijetu zaslužiti džennet i na ovome svijetu Allahovom dobrotom i milošću biti sačuvani kazni na ahiretu, ali neće moći da uspiju da spoznaju stvarnost dunjaluka. Iz kojeg momenta ahiretskog možemo ovo da shvatimo? Možemo da shvatimo iz onog momenta koji se prenosi vjerodostojno, da kada vjernici pređu sirat čupriju, a prije toga polože ispit i Allah dželešanuhu im oprosti, spasi ih vatre i pomogne ih da pređu preko sirata, i prije dženeta će biti zadržani na jednom mjestu. I na tom mjestu će da rasprave onaj husumat, dunjalučke razmirnice. Ti si meni rekao ovo, ja sam tebi ovo, ti si meni. Nisi bio ovakav, onakav, ne znam, imali smo nekakav biznis zajednički, pa smo se posvađali, pa se više nikad nismo onaj htjeli plaho se lamiti nešto i rukovat. Allah dželešanuhu ne da da se uđe u džennet, a da u prsima vjernika ima koliko trun zlobe, znači zlobe. Pa će pustiti te iste vjernike da se pomire. I uvjet ulaska u džennet će biti povezan sa njihovim oprostom svojem bratu. Znači da kažeš halalio sam ti. Bujro, jesi halalio, pomirili ste se, udhuluha halidi. Uđite. Iz ovog momenta se može razumjeti da će biti vjernika koji će biti dobri vjernici. I shvatit će zbog čega su stvoreni. Shvatit će cilj njihovog boravka na dunjaluku. I uspješno će položiti račun. Ali neće uspjeti da shvate šta je dunjaluk. Jer da su istinski shvatili šta je dunjaluk, na ovome svijetu bi već to bilo završeno. Krenut ćemo od govora Allaha dželešanu, koji kaže... بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب أوفاي دنيالك سمو إجرى زابرة وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون أونا سفيت أخيرت تو براف إستنسكي جيوت سمو كذا بي أوني زنالي كاجي ابن كثير رحمه الله تعالى. Allah dželešanuhu ovim kuranskim ajetom nas podsjeća na suštinu dunjaluka. Znači, govori nam šta je osnova suštinska dunjaluka, na njegovu prolaznost i to da na dunjaluku ništa neće ostati u onoj kakvoći u kojoj trenutno se sada nalazi. Sva naša stanja, bilo da su socijalna, bilo da su ekonomska, bilo da su društvena, porodična, vjerska, ovo stanje u kojem se sad trenutno nalaziš, nemoguća je misija da izvedeš to isto stanje do kraja svoga života. Ono će stalno se mijenja. Dunjaluk je prolazan i u svojoj prolaznosti je veoma promjenjiv. Ne može ostati u jednoj. Ništa ne može ostati isto.
I to je pravilo koje je Allah Đelešanuhu spustio na ovaj svijet, a to prvo se zove lade i mume. Ništa na dunjaluku neće ostati nepomično, znači konstantno da nešto traje. Ne. To je jedno od pravila kako da shvatimo suštinu dunjaluka. Jedno od pravila kako da shvatimo suštinu dunjaluka jeste da je on promijenio. Dalje ćemo nastaviti, inšallah, sa nekim pravilima, ali kad krenemo sa ovog stanovišta, već sada na samom početku uz ovo jedno pravilo možemo da sebi olakšamo kada nam dolaze iskušenja. Možemo da sebi olakšamo kada nešto novo se desi u našem životu. Jer to onda treba da bude očekivano. Također Allah Đelešanuhu kaže: Allahu yabsutu rizqa limen yasha'u yaqdir. Allah Đelešanuhu je taj koji ljudima spušta nafaku. On im je raspoređuje. Ovo mi je jedna konvertibilna marka, ovo mi je 10 konvertibilnih maraka. Allah je taj koji to raspoređuje. Nije niko drugi, braćo moji. وَفَرِحُوا بِالْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ. Ferah i saada nije isto. Samo što malo je naš jezik siromašan. Malo više. Malo oni se raduju. Allah Žešanu kaže u trećem licu, kaže وَفَرِحُوا بِالْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Oni se raduju. Ko se raduje ukrasima ovoga svijeta? Oni koji žele imarati dunija. Oni koji žele da sagrade ovaj svijet i u toj gradnji zanesu se, pa gradi kao da će vječno ostati. A ta gradnja ovoga svijeta utiče da čovjek zaboravi da je ovdje samo da pređe, da premosti. I Allah Žešanu kaže: a život na ovom svijetu u odnosu na ahiret nije apsolutno ništa do malo varljivo naslađivanje. Nasladiš se, imaš li kakve fajde od onoga što si pojeo prije 7 dana? Imaš li kakve koristi od izležavanja koje si činio prije 15 dana? Ne. Samo imaš koristi od onoga što si uradio od hajra, fa ahbejta. I sakrio ga. Od onoga što si uradio od hajra, tu inša Allahu ta'ala postoji apsolutna velika mogućnost da će taj hajr proći. Onaj hajr koji si inša Allahu ta'ala iskreno uradio u ime Allaha Đelešanuhu i sakrio si ga od ljudi. Veliki su postoci da će Allah Đelešanuhu taj hajr ukabuliti. I male su prilike da će moć šeitan da djeluje na tebe tokom života, da taj hajr ti uništi. Jer možeš uraditi hajr koji ti Allah Žešanu primi. Hajr je 100% iskren. Ali si ga ti vremenom izlizao, hvaleći se time. Pa si ga iskoristio, pa su te ljudi tapkali. Ne jednom, nego 10-20 puta zbog tog hajra koji si ti širio. Tapkali te po ramenu. Mašal, Allah te nagradi. Pa opet ti negdje to ponovio na sjelu, pa se svi začudili tvoj. Pa si dobio ono što si želio. Potrošio si to djelo, Allah mak. Zatim, u jednom kuranskom ajetu, Allah Đelešanuhu je definisao dunjaluk. Subhanallah, pogledajte koliko se dunjaluk promijenio kroz historiju. Koliko se način života promijenio. Koliko je tehnologija napredovala. Koliko su ljudi proširili svoj razum. Dijete sad od 5 godina, kad razgovaraš sa njim, nije ono dijete prije 10-15 godina s kojim smo mi razgovarali. Nije to isto dijete. Sad ova djeca imaju 100 nekih novih
otvorenih polja koja su prije bila maglovita za djecu za isti uzrast prije 15 godina. Ali se ipak ništa kod čovjeka nije promijenilo u pogledu na ono što mu je bitno na ovome svijetu i u životu na ovome svijetu. Ništa se nije promijenilo. I neće se nikad promijeniti. Jer Allah Đelešanuhu je stvorio čovjeka u određenoj prirodi. I pogledajte šta čovjek onaj. Šta čovjek najviše voli i čime se diči na ovome svijetu. Kaže uzvišeni Allah, i'lamu enama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum. Znajte da je dunjaluk, život na ovome svijetu, igra, zabava, ukras. Šta ljudi danas najviše vole? Derbije. Daj ti nama samo što više derbija. Toliko je čovjeku gorčina u njegovome srcu da nemam snage da pričamo statistikama koliko Bošnjaci u federaciji, znači, u federaciji samo Bošnjaci, zato što smo većinski tu, koliko potroši dnevno, sedmično, na igru i zabavu unutar kladionica. Svake sedmice vrijedni naši Bošnjaci mogu svake sedmice jednu fabriku da otvore unutar federacije. Toliko se para na kladionice potroši. Poseli me po gradovima. Fabrika sedmično u kojoj se može zaposliti 15 do 20 ljudi. Minimalno. Sedmično. 4 fabrike mjesečno. Braću, milioni su u pitanju. Nećemo o tome govoriti. Uazinetun u atefahorum bejneku. Ukras. Hoće ljudi da imaju. Da je markirano. Hoće da su mu cipele. Znaš, kad izbaci iz stola da kažu, oglaje, znaš, neke su tamo. Poznata neka marka. Auto hoće da je određene marke, da se zna da je on na nekoj funkciji. Otefahorum bejneku. Sjediš sad i 2 sata, on se ne pomiče zato što priča šta sve ima. Potrošio je sve što ima, sve ispričao šta je sagradio, šta je ovo, šta je ono. Čim je to završio, počelo mu se zijevati. Dosadno. Ne zna više šta će. I onda ustaje, hoda po kući. Zašto? Potrošio film svoj. Ispucao je. Zato što mu je to najbitnije u životu. I to su, pogledajte, وَتَكَاثُرُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. I koliko ko ima para. I koliko ima djece, i ko je šta završio, i ko gdje je otišao, ovaj kaže mi živi na Floridi, ovaj mi živi u Ženevi, ovaj. I tako je od uvijek bilo, i tako će biti, osim kome se Allah Đelešanu smilovao. Pa zatim Allah Đelešanu kaže, sve je ovo dunjalu bio. Ali pogledajte njegovu kakvoću. Znači, njegova suština je ovakva. كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا. Sve je to fino. Uzlazna etapa, zarađuješ. Dobar, sve ti ide od ruke. I ti se diviš tom svom uspjehu. Zatim jednoga dana to sve ode. Sve to struhne jednoga dana. Šta ostaje? Ono što si istinski posadio u svoje dijete, kada uložiš mnogo novca, kada uložiš mnogo privatnih profesora i profesorica da ih uče, uložiš u to da je odmah sa 18 godina dobio auto, da mu ništa ne fali u životu, da je uvijek imao čistu i novu garderobu, na kraju, nemoj se iznenaditi kad ti tvoje dijete dođe i kaže, babo, ja od tebe nikakvog hajra nisam vidio. Ja te ne prepoznajem. U mojim vijugama, možda nim, ja ne mogu skontati koji je ti faktor u mom životu. I kažeš, molim, to meni govoriš, jeste. Zašto? Zbog samo jednog faktora, koji je najvažniji. Nisi svome dijetu
posvetio ono što je njemu bilo najpreče, svoje vrijeme. Nisi svome djetu dao svoje vrijeme da se poigraš sa njim, da ga izvedeš napolje. Da on ima priliku da sjedi s tobom pa da te malo imitira, vrat. To je suština roditeljstva, to je suština, znači, majčinstva. I to je suština babe naspram njegovog djeteta. Sve ostalo, braću moja, ovo što je nabrojano u kuranskom ajetu, sve će tu da ode. Od Džabira, radijallahu anhu, se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga dana prošao pijacom. A ljudi su sa strana bili. Pa je došao do mrtve životinje. Znači do strve. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, uzeo ovako za uho i kaže: ko će ovo da kupi za jedan dirhem? Kažu ashabi: Allahu poslaniče, kaže, ne volimo da ga uzmemo džaba, kamo za dirhem. Što će nam to? I šta ćemo raditi s time? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: bil neko od vas ovo besplatno uzeo? Znači, ovo bio je dirhem. Evo sad kaže da vam dadnem džaba. Kaže Allahu poslaniče, da je živo ne bi ga uzeli, krnjave uši ima. A kamo li još tako, kaže, uginut? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: kod Allaha je dunjaluk mizerniji od ovoga u vašim očima. Kod Allaha je dunjaluk mizerniji od ovoga u vašim očima. A od Dahaka ibn Sufijana radijallahu anhu se prenosi u hadisu kojeg bilježi imam Ahmed u svome musnedu, a šejh al-Albani rahimahullahu ta'ala kaže za ovaj hadis da je vjerodostojan. Pitao ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ja Dahak, ma ta'amuk? O Dahak, šta to jedeš? Pa mi je Dahak rekao: jedem, Allahu poslaniče, meso i jogurt, mlijeko, kiselo mlijeko. Pa mu kaže Allahu poslanik: dobro, kad pojedeš, šta će se nakon toga desiti sa te hrane? Kaže Allahu poslaniče: ono što i tebi poznato, šta će se desiti? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: fa inna Allaha ta'ala darabe ma yakhruju min ibni Adama mathalan lid-dunya. Allah dželle šanuhu je naveo primjer onoga što izlazi iz sina Adamova kao primjer dunjaluka. Znači, nema od njega ništa. Ovakvim primjerima prisjećali na kuranske ajete, na hadise koje govore o stvarnosti dunjaluka, vraćaju čovjeka na, spuštaju ga na zemlju u njegovim odlukama kada je u pitanju, znači, ovo dunjalučka, pogotovo ovo dunjalučka iskušenja, praćemo. Ovo dunjalučki izazove. Koliko čovjek treba da dadne od svoje snage, od svoje porodice, od svog islama za ovaj svijet. Jer ljudi kažu: pa dobro, mora se raditi. Do te mjere ljudi sebi dadnu pravo da me pita da li ja mogu ostaviti namaz da ne klanjam nikako, osim kad dođem kući na večer zbog posla koji radi. Pa možeš li ikako klanjati? Rekao: farz samo.
Znači, par minuta je u pitanju. Da se ti negdje skloniš dok ostali uposlenici, ne znam ni ja, jedu, druge neke stvari rade na poslu. Valjda imate neko odmora iza podne. Može za to vrijeme klanjati podne namaz, samo farze, ne moraš sunete. Kaže, tako mi Allaha, ne mogu, osim, kaže, možda bi mogao da kaj onu hiltovku, kaže, uključim, da bušim zid, pa da tako nekako prema kibli se okrenem, rekao, nemoj taj namaz obavljati. Nema ni pet minuta odmora, kaže, nema ni pet minuta. Pa kad jedete, kaže, jednom rukom radim, drugom jedem sendvič. Jel mi halal taj posao? Rekao, Allaha mi, ja nemam, ja nisam uopšte muteševdit. Niti ja uopšte, ja ne volim da se i u čemu pretjera. Ja čim osjetim da se u nečemu pretjera, u nekakvim onaj, pogotovo izdavanjem fetvi i to, ja bježim od toga. Ali Allaha mi rekao, tebi je taj posao haram. Bježi, rekao, tog posla. Neće ti Allah dat bereketa u tvoju metku, nema šanse. Nađi sebi drugu, Allah će ti, rekao, lakša 100%. Ako ne možeš to, tri minute za Allah. Ako ne možeš, bježi, rekao, iz tog posla. Šta da radi? Nađi, Allah ti dao. Ardullahi vasi. Nađi sebi posao. Odmah mu tu na tom sjelu, drugi čovjek ponudio posao. Odmah, znači nismo se razišli. Allah najbolje zna, možda je zanijetio iskreno u sebi da će napustiti. Nismo se razišli tog sjela, a da mu nije ponuđen drugi posao da pređe. Gdje će možda obavi namaz? Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao: Dunjaluk je proklet i prokleto je sve što je na njemu. Osim spominjanja Allaha i ono što je u tim okvirima, i alim, učenjak ili onaj ko stiče znanje. Hadis je hasan. Kod Tirmizija ibn Mađe i Bejhekija, šejhul Albani kaže za njega da je hasan. Ne treba čovjek sebi da dozvoli da zbog ovoga svijeta, zbog dunjaluka, zbog šake i novca, da prekine rodbinsku vezu. Da ne priča sa nekim od svoje rodbine. Dunjaluk je toliko, braćo moja, mizeran. Da ne postoji ovo dunjalučki nikakav resurs zbog kojeg smiješ da podigneš obrvu na svog roditelja. Ne da mu kažeš uf, nego da podigneš obrvu na svoga babu i svoju majku. Da ih mrko pogledaš. Dunjaluk je toliko mizeran. I toliko promjenljiv. Da ništa na ovome svijetu nije vrijedno tvog islama, tvoje porodice i tvoje osnove koje te Allah Đelešanuhu duži, a to je ku enfusekum u ehlikum nara. Nemojte to nikad zaboraviti. Ljudi se granaju. Kako život prolazi, život ljude voli razgranat. Pa ti dadne neku obavezu koja je tačka broj 10, a ti zaboravio za tačku broj 1. I onda ljudi rade obaveze misleći da time radi veliki hajer. Ali kada prođu godine, kada se okrene unazad, pogleda u svoju porodicu, pogleda u svoju rodbinu, pogleda u samoga sebe, vidjet će da je zapostavio ono što je osnovno. Ja vam govorim ono što je sada elementarno, što je toliko aktuelno u našim porodicama. Da ljudi gube kurs. Znači, ljudi gube kurs. Koliko danas sati svako od nas provede sa svojom porodicom? Sa svojom djecom? Koliko? A koliko sa svojim prijateljima? Koliko pred televizorom i sa mobitelom, a koliko sa svojim djetom ili sa svojom ženom?
ovo su, braćo moje, činjenice, koje su možda nama gorke, možda će nam ući na ovo uho, izaći na ovo. Moje da prenese. Mora čovjek da shvati šta je dunjaluk i da onda zna šta je njegov prioritet. Jer ljudi, znači imate vjernika, ako danas ne objavi sliku sa nekog ekskluzivnog mjesta, njemu će nešto da bude. Ako nije otišao neko ekskluzivno mjesto, gdje kad se slika ona kafa, da bude tamo iza kao neki zala sunca. I on to mora. Ako to ne uradi danas, kriza. Brate moj, radi to, nema nikakvih problema. Ali to nije prioritet, to nije život. Nije to prioritet tvojeg života. Ima nešto mnogo uzvišenije. Zatim, treba iskoristiti današnje stanje. Uvijek musliman treba da bude optimista. I u svakom stanju nađe hajr. Danas je primjetno da je malo onih koji se utrkuju fi ma'alil himma, u nekim uzvišenim ciljevima, ahiretskim, da zakucavaju. Malo je njih. Pa dobro, ako ih je malo, onda je utrka lakša, je li tako? Pa onda uđi u tu utrku, pa možda budeš prvak ovoga vremena. Ima sigurno muslimana koji priželjkuju da nam se vrate ashabi. Da nam ovo bude doba, doba ashaba i tabina. Pa dobro, otkud znaš, možda bi ja i ti u tom vremenu bili od munafika. Jer nema kod ashaba i kod tabina, nema za Afrikancije. Znaš, mi ovako prođemo lako. Znaš, ti onako me nešto gruhneš, ispričaš na sjelu. Najžešće što se može desiti da taj brat zamiri ako čuje da sam što pričao njemu. Boga mi u doba ashaba ne bi to tako prošlo. A? Dođeš u prvi saf, Omer te sačeka, ti tamo nekoga potvori onaj na sjelu. Ne bi ti baš bilo fino, a? Pa ne bi ni mene. Pa ne do Allah, možda u tom stanju čovjek bio od onih koji su zadnji. Jer munafici su dolazili na Saba, jeza se ljuljali, pospani su bili, onaj, ko da su pijani, ali bi dolazili na Saba. Tako da danas, alhamdulillah, zahvalite Allahu na stanju i pokušati raditi hajra koliko je moguće. A ne priželjkivati neka bolja vremena, daj meni sad Omer ibn Abdulaziz, pa da ja, otkud ti znaš, možda bi te Omer ibn Abdulaziz išibo. Da su u njegovom vremenu. Tako, budi zahvalan. Svako je proživljen u novom vremenu kojem odgovara. Ali radi hajr koliko je do tebe. Vas'alullaha al-afiju. Kaže jedan pjesnik: Thamanijetun tajri ala nasi kullihim. Wala budda lil insani jelqa thamanija. Kroz osam stvari će proći svi ljudi. I ne postoji čovjek, a da ga neće dotaći ovih osam stvari. Sururun wa huznun, wa ijtima'un wa furqatun. Sreća i tuga. Sastajanje sa najvoljenim, najdražim, boravak sa njima, ali Boga mi i rastavljanje. Neko će prije s ovoga svijeta, neko kasnije. Usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Teška situacija kada je u pitanju i novac, kada je u pitanju, ne znam, nija ovo dunjalučki bilo kakav resurs, a Boga mi blagostanje. Bolest i lijek. I zdravlje fino. Osam stvari ne postoji čovjek na ovom dunjalku koji nije okusio i neće okusiti ove osam stvari. Nije okusio i neće okusiti. I cijelog života se ovih osam stvari vrti kroz život. Zato što je Allah dželešanuhu uzeo hakun ala Allahi, pravo Allahovo,
je da se ništa na ovome svijetu nije uzdiglo, a da ga neće Allah Đelešanu spustiti. Ništa ovome na ovome svijetu se nije spustilo, podiglo, a da ga Allah neće spustiti. Nijedna aplituda neće otići na vrh, a da je Allah neće spustiti na dno. Tako je i 8 stvari. Danas si sretan, sutra tužan. Danas si s nekim koga voliš, sutra već nisi sa njim. Danas si u blagostanju, sutra u malo gorim stanju. Danas si bolestan, sutra si zdrav. I tako cijeli život. Nije se čudit ovome što se događa, jer je ovo dunjaluk. Čudit je se čovjeku koji se začudi što mu se ovo desilo. Jedno od ovih 8. I što se mijenja. Treba se takvom čovjeku čuditi. Jer onaj ko poznaje suštinu dunjaluka, zna da je ovo promjenljivo. I na osnovu ovoga gradi svoj život. Gradi svoju ličnost. Ličnosti se, braćo moja, grade kroz znanje, kroz iskustvo, kroz susretanje sa drugim ljudima. Svi se mi okoristimo jedni od drugih. I čovjek je po svojoj prirodi promjenjiv. I veoma lako se mijenja. Kako njegovo srce, tako i njegov moral, njegovo ponašanje. I svaki put musliman, kada nauči nešto novo, izgradi svoju ličnost kompletnije. I takav je pravi musliman. Svaki put kada nauči nešto novo, izgradi se u jaču ličnost. Pa prisutnost ove svijesti o prolaznosti dunjaluka olakšavaju nam bilo koje iskušenje koje nam dođe. A iskušenja će doći. Evo sad trenutno, ako ga nemaš, nemoj već večeras ili sutra ujutru da budeš siguran da ti neće stići. Jer je to zakon. Nemoj se čuditi time. Čudi se dvojici koji se čude što mu je došlo iskušenje nakon što ga nije imao. I onome ko kada mu dođe iskušenje zna da su Allahova vrata otvorena 24 sata. On njemu ni na um padne da pokuca na Allahova vrata da mu olakša. E tako on se treba čuditi. A jedna od najvrlijih osobina koju čovjek može da ima jeste da poštuje drugog čovjeka. Kogod on to bio, poštuj onoga koji je ispred tebe. I malog i velikog. Zašto? Zato što dunjalu koliko god je, hajde da kažemo, nestvaran. Jer onoga što nije bilo, kao što je u logici, onoga što nije bilo pa se desilo pa ga opet nema, kao da ga nije ni bilo. Minus plus minus. Ali je varljiv. Varljiv je. Dunjaluk je varljiv. Prolazan. Međutim, nije ni toliko kratak. Život svakog individua nije toliko kratak. Allah zna ko će koliko živjeti, ali srednja dob umeta između 60 i 70. Nije to malo godina. Nekoga ćeš danas poniziti. Za 20 godina možda mu pokucaš na vrat. Možda je on sada mladić koji nema dovoljno snage, nema znanja, nema kapaciteta da se suprotstavi. Budi pažljiv prema njemu, pomiluj ga po glavi. Može sutra neko biti nešto. Pa ako danas ti nekoga poniziš, nemoj biti siguran da tebe sutra neće neko poniziti. Ako si danas jak, sutra ćeš biti slab. Ako si danas moćan, imaš vlast, imaš poziciju, možda je sutra izgubiš. Kako onda se u ovom prvom stanju ponašati? Kada si ti jak, kada ti imaš moć, kada ti imaš poziciju, budi muhsin. Budi dobročinitelj i cijeni ove koji su ispred tebe. Do te mjere da to ljudi prepoznaju, da ih cijeniš. Pa kad onda sve ovo izgubiš od tačke A, kada budeš na tačci B, kada sve to izgubiš, onda će oni tebe drugi da jer to je Allahov sunnet, da cijene. U pogledu toga ispričat ću vam jedan zanimljiv događaj. Desio se u doba Memuna.
Memun je imao opasnu policiju. Kao halifa. Komesar te policije priča ovaj događaj. Kaže, kao što je bio običaj svakoga dana, da ujutro dođem kod Memuna, u palaču, kaže, došao sam jedno jutro, poselamio sam ga i bio sam sa njim, pa su, kaže, doveli čovjeka, a zavezano mu ruke i noge. Pa je rekao Memun, ome komesaru, kaže, slušaj, ovoga ćeš čovjeka uzeti, toliko je opasan, toliko mi treba sutra ujutru, da ćeš ga ti lično uzeti u svoju kuću i čuvaj ga cijelu noć, dovedi mi ga ujutru, a ja ću mu ujutru da otkinem glavu. I ne smiješ da mrdneš od njega sad kući s posla, kući ga, zaključaj i drži ga u lancima sve do ujutru. Ujutru ga dovedi, kaže, ujutru će biti presuda. Kaže ovaj komesar. Halifo, kako ti kažeš? Odveo ga kući i sad ovaj komesar njega interesuje što je baš toliko, znači, Memun ljut na njega. Šta je on to uradio, pa da je zaslužio da ga ovako ovaj drži u lancima i još da ga odmah ujutru. Kaže mu komesar Memunov, odakle si? Kaže, ena min ehli šami wa hajriha ehla, wa ehliha hajra. Kaže, ja sam od stanovnika Šama iz Damaska. Kad je to komesar čuo, kaže, znaš li tog i tog? Spomeni mu ime tog nekog čovjeka. Kaže, njemu ovaj što je vezan, a što pitaš za njega? Pa kaže, desilo se nešto između mene i njega, ima jedna stvar, jedan događaj, kaže, pa bi volio da čujem da li je dalje živ. Kaže ovaj čovjek što je vezan, ja znam za njega, ali ti neću ništa o njemu reći dok mi ne ispričaš šta se desilo između tebe i njega. Kaže, bio sam policajac u Damasku, u Šamu. Pa se desila revolucija, ljudi se pobunili. Pa je namjesnik ubijen i ja sam, kaže, pobjegao u jednu od kuća Damaska. Pa me je čovjek kod kojeg sam pobjegao u kuću smjestio tu i držao me kod sebe 4 mjeseca u kući. Nisam izlazio. Svaki dan mi je, kaže, donosio hranu od kojeg je jela njegova porodica, kaže, nikad ništa ukusnije nisam jeo. Pa nakon 4 mjeseca sam mu rekao, želim da vidim svoju porodicu u Bagdadu. Pa mi je rekao, otiću sad u grad, pa ću se raspitati kad karavana kreće prema Bagdadu i obavijest ću te. I onda mu se vratio i kaže, za 3 dana karavana kreće. Kaže, možeš da ideš sa njim. Kaže ovaj njemu policajac, kako da idem, kaže, za Irak, a nemam ni dinara ni dirhema, nemam ništa sa sobom. Pa ovaj čovjek otišao, pa se vratio sa konjem i kaže, ovo je tvoj konj, njega ćeš da jašeš. Ovo ti je magarac, natovario sam ti na njega suhog grožđa i sve ostalih dobara iz Šama, da možeš, kaže, pokloniti svojoj porodici. I ovo ti je, kaže, 500 dinara u torbici i sablja. Da te čuva, kaže, od neprilika na putu. Te okela Allah. Slon se na Allaha i bujru. Kaže, ja tog čovjeka nisam prije znao, ali znam, kaže, ime. Kaže ovaj što je svezan, a oni su, valja njega, gdje su ga držali prije toga, Allah najbolje zna. Pa nije bio ni okupan, nije bio izderan sam. Kaže, ja sam taj. Pa kaže ovaj komesar, pa sam, kaže, pogledao njegovo lice malo bolje, pa sam prepoznao da je to taj čovjek. Pa sam odmah, kaže, otišao po bravara, došao, kaže, razvalio mu one lisice, pa sam ga, kaže, okupao, dao mu da se okupa, obukao mu čistu odjeću, nahranio ga i sjeo sa njim. I kaže mu, slušaj, evo ti 1000 dinara, evo ti konj, idi, kaže, za Šam, ja ću sutra sa Memunom da pričam, da si pobjegao i da te oprosti. Kaže, nemoj, kaže, učinio sam veliku stvar protiv Memuna, on će me 100% ubiti. Ako me pustiš da pobjegnem, on će tebe ubiti 100%. Kaže, nek me ubije. Kaže, ja to neću dozvoliti. I oni se tu svađali
I na kraju kaže ovaj komesar, dobro, ostaćeš ovdje sutra ujutro kod mene u kući, ja ću otići sam kod Memuna, ako navali, znači nema ništa drugo, ja ću te dovesti. Kaže, to može. Ti si već dovoljno učinio za mene. Ujutro kaže komesar do Memuna, selamu alaikum, alaikum selam, a Memun hoda po svojoj bašti. Kaže, gdje je čovjek? Ovaj da komesar zine, kaže Memun, uzimam Allaha za svjedoka, da ako ti je pobjegao, sad ću ti odmah otkin glavu. Ako ti je pobjegao ili ako si ga pustio, odmah ću ti osjeći glavu. Kaže, nije. Ali pusti me da kaže da objasni. Kaže, Memun bujro. Kaže, desilo se tako i tako. Ja sam bio u Šamu i desila se onaj pobuna, ubijen je namjesnik, ja sam pobjegao kod tog čovjeka, on me 4 mjeseca držao i sve mu ispriča. I kaže, ja sam jutros njemu rekao da pobjegne i da ako treba koga da ubiješ mene. Pa je Memun zaplakao i kaže, čudim se, ne znam, kaže, kome više ja se čudim, njemu ili tebi? Njemu što te je tako primio bez da zna ko si, ili tebi, kaže, što si htio da svoju glavu staviš u torbu umjesto njega? A kaže, ne mogu da budem sada gori od vas dvojice, što se tiče kerama, pa ću mu, kaže, oprostiti. I daću mu 10.000 zlatnika da ide u Šam. Kaže njemu ovaj komesar, kaže, halifo, malo je 10.000. Kaže, ti si halifa. I njegov je grijeh, kaže, bio velik prema tebi. Ali, kaže, hedije trebao je da bude ogromne. Kaže, 50.000 zlatnika ću mu dati, stavit ću ga da bude i namjesnik Šama, da bude namjesnik Šama. I kaže, opremit ćemo ga odavde sa svitom i pravu Šam. I ovog čovjeka su zvali, kasnije je došao kod Memuna, i kaže mu, što se tiče onaj namjesništva, ja to, kaže, ne želim, a što se tiče para, imam, hvala Allah, kaže, dovoljno para kući, nego me pusti samo s hajrom da idem, i to je vama od mene, onaj, od vas dovoljno. Kako dunjaluk mijenja scene? Dojuče si bio neko ko može da uradi nešto za nekoga i uradio si. Sutra ćeš biti u prilici da neko mora za tebe nešto da uradi. Pa kako se ti budeš prema ljudima obhodio, onda kada budeš u mogućnosti da budeš fin prema njima, zbog svog ugleda, zbog svog znanja, zbog svog mjesta u narodu, zbog pozicije, zbog moći, zbog bogatstva, kako ti budeš prema njima, ako budeš dobročinitelj, a znaj da će se tvoje stanje promijeniti. Pametan je onaj ko shvati da će njegovo stanje se promijeniti, da neće ostati onakvo kakvom je trenutno. Ako je sada u izobilju, neće ostati. Jer se mijenja. Ako si sada na poziciji, sutra nećeš biti. Pa danas se pobrini da budeš dobročinitelj i da poštuješ, pa će i tebe ljudi poštovati kada ti bude najpotrebnije. A ono pravilo na početku koje smo citirali, da je dunjaluk promjenljiv i da ništa neće ostati na istome mjestu. Znači, neće ništa ostati u jednom halu. Govori nam o jednom drugom pravilu. A to drugo pravilo je da se čovjek ni za šta na ovome svijetu puno ne veže. Ovo nije lako. Ali na ovome svijetu nemoj se ni za što previše vezati. Jer sve što se budeš više vezao za nešto od ovoga svijeta, sve će ti biti teže da to napustiš. Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, je došao Džibril, kao što je dolazio i prijašnjim poslanicima, kada je trebao da kucne smrtni čas Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, došao je Džibril da ga pita, želi li umrijeti? Hoće li da nastavi da živi na ovome svijetu ili će preseliti? Pa Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, tada rekao, rob je bio
u izboru da li da ostane ili da ide u susret svome gospodaru, pa izabrao susret sa svojim gospodarom. Najbitnije u čovjekovom životu je da ispuni onu misiju koju mu je Allah Đelešanuhu dao kada ga je stvorio. Tebi kao musliman, da ispuniš tu misiju. A ta misija je u islamu dovoljna da zaokružiš sve svoje potrebe ovoga života. Jer je islam cjelokupni sistem. Nije islam samo da se zatvoriš u džamiju i da klanjaš po cijeli dan. A niti je islam s druge strane da budeš cijeli dan na pijaci, samo prodaješ, kupuješ i sakupiš mnogo para. Islam je našao sredinu u svaku, i u ibadetu, i u poslu, i u porodici. Dao nam je cijelu jednu sliku, cijelog jednog života, zaokružio nam. Onoliko koliko se budemo pridržavali tih islamskih principa, toliko ćemo biti potpuni kao ličnosti na ovom svijetu. Onoliko koliko budemo stupali od tih učenja islama, toliko ćemo imati problema i toliko ćemo imati krnjavosti u svojim životima. Tako da, pridržavati se prioriteta svoje misije na ovome svijetu je uistinu dovoljno da bi uspio na dunjalku i na ahiretu. U svakom planu. Najbolji nam je primjer oni koji su, za koje je posvjedočeno u Kur'anu Kerimu, da je Allah zadovoljan sa njima. Oni su nam dovoljni kao primjer. Pa su uspjeli kao vjernici. Pa su uspjeli kao prijatelji. Ja znate da prije islama su postala dva plemena, Hazređ i Evs u Medini, nisu se mogli organski. Stalno su ratovali jedni protiv drugih. Glavni potpaljivač vatre između njih su bila židovska plemena koji kada bi došlo do primirja slali su svoje gilmane, svoju omladinu da potpaljuju vatru rata između ta dva plemena tako što su ih posjećali kroz pjesme i stihove na ono što su radili zla jednim drugima. Pa bi kaže zbog toga znali ponovo da zaratuju. Prisjećajući se tih starih vremena. Kada je islam došao, pokazali su vrhunac prijateljstva, sloge, bratstva, do te mjere da se totalno istopio taj nemir koji je vladao među njima. Kada su u pitanju porodice, kada je u pitanju ekonomija, kada je u pitanju širenje islama, došli su do Kine, došli su ovamo do Turske, po Šamu, po Kudsu, po mnogim pokrajinama van arapskog polotoka, ashabi su išli da bi širili la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. I sve to, kada zaokružimo, vidimo da su živjeli u jednom skladu koji ih islam naučio, izveo ih iz tmina na svjetlo. I u jednoj generaciji, samo zbog toga što su prihvatili istinu onako kako treba da se prihvati, uspjeli su da promijene cijeli historijski tok cijeloga čovječanstva. Iz jedne cjelokupne tmine robovlašinskog društva, gdje moćan može da uradi šta hoće, onaj koji je podređen ne može da ništa uradi, ni da dođe do svog haka, gdje se obožavalo i ono, znači, i ono što ne možete zamisliti da se obožava. Cijelo čovječanstvo je tada živjelo u neredu i nemiru i grijehu. Pa je jedna generacija sa istinom uspjela da promijeni tok cijele historije. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ukaže na stvarnost dunjaluka, da ga gledamo očima srca i očima našeg bića onako kako treba da gledamo na njega. Allaha dželešanu molimo da nam oprosti grijehe, da nas uputi na pravi put i da ostanemo sljedbenici la ilaha illallah Muhammed Rasulullah sve dok smo na ovome svijetu i da umremo sa la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.